Najnoviji model pametne narukvice iz Minita, Smartwatch M15, ne donosi samo zanimljive dodatne mogućnosti, već i dodatnu narukvicu. Naime, u pakiranju ćete uz standardnu crnu dobiti i još jednu dodatnu crvenu. I sada možemo vidjeti kako izgleda Minitova Smartwatch M15 pametna narukvica. Dakle, jako je ugodna inače za korištenje na ruci, mala je masa, dolazi sa ugodnom silikonskom narukvicom, imamo tu dakle još jednu, ali prije nego što bilo što napravimo, potrebno je dakle narukvicu napuniti. U pakiranju nećete dobiti strujni kabel, dakle narukvica se puni tu preko ovih konektora i dovoljno je taj dio inače konektora spojiti na punjač. Znači na ovaj način spojimo narukvicu i nakon toga u sljedećih otprilike 2 sata slijedi punjenje narukvice. Naravno ovaj tu dio se može spojiti i u računalo, laptop, znači u autu, bilo gdje imamo USB-A ulaz nekakav, a ako želimo promijeniti cjelokupnu narukvicu, odvojimo i donji dio, znači vrlo jednostavno se to sve mijenja i dođemo jednostavno ovako, znači ovdje stavljamo ovaj dio, a ovaj dio ćemo spojiti na drugu stranu i to bi bilo to. Nakon što smo pametnu narukvicu napunili, vrijeme je za uključivanje, znači potrebno je stisnuti ovaj donji dio narukvice par sekundi i pojavit će se ono što u biti očekujemo, dakle informacije o točnom vremenu, znači sada je 13:49, ali na narukvici se inače prikazuju nekakve različite druge informacije. Dakle, možemo izmjeriti broj otkucaja srca, možemo provjeriti recimo koliko smo danas napravili koraka, koliko smo udaljenost prešli pri tome, pa onda koliko smo kalorija potrošili, pa možemo mjeriti krvni tlak, onda zasjećenost kisika u krvi, šta još imamo, koliko smo recimo spavali, vikend je, znači mi smo malo duže spavali, pa onda u sportskom dijelu možemo aktivirati neke od stvari, dakle imamo tu vidimo trčanje, šta još imamo, znači to trčanje, pa onda možemo se penjati, pa možemo igrati nogomet, košarku ili se voziti biciklom. Dakle, to su sve nekakve mogućnosti koje nam omogućuje ova tu Minitova pametna narukvica. Možemo tu različite isto izvoditi postupke, dakle imamo zaista puno toga. Dakle, možemo recimo promijeniti početni sat, znači imamo recimo ovako bez ikakvih obavijesti, pa onda možemo postaviti ovakav, na kojem nam se inače prikazuju sada ne samo točno vrijeme, već imamo inače u gornjem kutu i temperaturu zraka, imamo i stanje baterije, a imamo dolje i broj prijeđenih koraka. Sad ćemo prevrtiti to sve, a možemo postaviti i ovakav početni sat, znači uz manji sat, ali uz neke isto tako dodatne informacije. Idemo sada u dio koji nismo pokazali, znači nakon sporta, možemo čitati različite poruke, dakle tu možemo pročitati nekakve SMS poruke, notifikacije, različite koje se inače uređuju putem aplikacije HRY Fine, znači možemo zaista puno toga saznati, a inače ukoliko imamo dolazni poziv, isto tako ćemo na ekranu saznati tko nas zove. Pogledamo što se još skriva ovdje u ovom dijelu ekrana. Znači imamo tražiti telefon, dakle možemo potražiti telefon ukoliko ne znamo gdje nam se nalazi telefon.
Zatim imamo tu upravljanje glazbom, možemo preuzeti mobilnu aplikaciju s kojoj upravljamo različitim funkcijama, možemo resetirati narukvicu, možemo ju isključiti, imamo znači taj korak nazad i ponovo opet dolazimo do početnog ekrana. Na pametni telefon instalirali smo dakle mobilnu aplikaciju i nju ćemo sada i pokrenuti. Ona znači u ovom trenutku prikazuje zadnju sinkronizaciju same narukvice. Dakle, možemo vidjeti koliko smo recimo danas prešli koraka, što je zgodno. Možemo i pregledati nekakve druge različite informacije, a sama mobilna aplikacija inače je podržana na Androidima od verzije 5.0 te na Appleovim iOS uređajima od verzije 8.0. Jednostavno se skine, instalira se i tu sada možemo pratiti neke informacije. Znači možemo vidjeti da sam danas napravio tih 2456 koraka, inače mi je cilj bio 5000, dakle stignem još to sve napraviti. Mogu pratiti mali otkucaj srca. Ono što je zgodno je da i putem aplikacije mogu recimo pokrenuti mjerenje otkucaja srca, znači ne moram to raditi na samoj narukvici, znači stisnem tu start, pričekam nekoliko trenutaka, stisnem stop ako ne želim vam pokazati tu informaciju. Mogu inače i pogledati koliko mi recimo bilo u zadnje vrijeme broj otkucaja srca, znači tu recimo vidi se ta informacija, što je isto tako zgodno. Nadalje mogu pratiti i krvni tlak, znači imam i tu informaciju isto tako, znači mogu gledati i tu informaciju putem aplikacije, spavanje, puno toga, znači sport, ukoliko se bavim različitim tim aktivnostima, tu ih isto provjeriti što se sve događalo. Ovdje imam sada detaljni dio, znači mogu pratiti tjedno, mjesečno, godišnje. Ja koristim ovu aplikaciju tek tjedan dana, znači mogu vidjeti tek za tjedan dana unatrag, tako da vidim recimo da sam napravio 29.000 koraka, prešao 18 km, wow, jako puno toga. Vidite recimo kretanje krvnog tlaka, otkucaje srca, sportske aktivnosti su tu, dakle vidimo šta se tu sve nudi. U profilu postaju nekakve svoje osnovne podatke, a ovdje u ovom dijelu mogu podešavati jako puno toga. Znači mogu tu recimo staviti podsjetnik na pozive i na SMS poruke, znači jednostavno ću dobiti sve te informacije. Možda mogu i za WhatsApp poruke, ili možda ipak ne, često mi dolaze WhatsApp poruke, to ću isključiti i to spremim i to je to. Inače o tome najviše ovisi koliko će trajati sama baterija nakon što se napuni. Ukoliko sve ovo tu prethodno uključim, znači ukoliko sve to popalim, u tom slučaju mogu očekivati nekakvih 6-7 dana. Naravno, sve ovisi koliko ćete dobivati tih svih podsjetnika, poziva, informacija, jer se za sve na ruci koristi svjetlosno jasno upozorenje i vibriranje isto. Znači moguće je to isto definirati hoće li se koristiti vibracija, vidimo ovdje, znači mogu upaliti i ugasiti vibraciju. Šta još ima, mogu podešavati alarme, znači dodajem nekakav alarm tu ako želim. Što još imam, podsjetnik sjedenja, ovo je zaista zgodno, ovo si odmah uključujem i stavljam da me svakih 45 minuta obavezno podsjeti. Zgodno je recimo što mogu postaviti da me za vrijeme ručka ne podsjeća, tako da sad sam to spremio i ovo je zgodno. Što još imam, daljinski tajmer, znači mogu recimo okidati fotografiju samog sebe, isto tako. Praćenje spavanja, znači da me prati kako spavam, automatsko mjerenje heart rate, odnosno otkucaja srca, ovo isto zgodno. Što još imam, način uštede energije, ja sam ga isključio. Sama baterija će potrajati i do 10 dana, znači ovisno o tu različitim tim postavkama koje se tu na kraju krajeva odrede. I to bi bilo ukratko o samoj mobilnoj aplikaciji. I to bi bilo sve o pametnoj narukvici iz Minita, dakle model M15. Vrlo jednostavno se koristi.
Imamo tu, znači na touch ekranu jedan dio koji treba dotaknuti, možemo ili povući prstom ovako ili ga doticati i vidimo da ima jako puno mogućnosti, biti sve što vam treba, a zgodno je i kad se bavite sportom, trčite, hodate, dakle putem ovog tu ekrana možemo i nadzirati neke informacije, možemo vidjeti ko nas zove, ne moramo dakle stajati možda jer nam u tom trenutku taj poziv nije bitan i nakon što sve to napravimo, provedemo, prošetamo se, na kraju sve možemo pratiti kroz mobilnu aplikaciju, a naravno ovu tu narukvicu prati i povoljna cijena i rekli smo dobit ćete i dodatnu crvenu narukvicu.